Zgradu u ulici Vojvođanskih brigada 7, koja ima 13 spratova, prizemlje i podrum, grad Novi Sad prodaje sa pripadajućim gradskim građevinskim zemljištem kroz postupak javnog nadmetanja, odnosno prikupljanjem pisanih ponuda, a prodaju će sprovoditi posebno formirana komisija. Cena nepokretnosti u javnoj svojini grada, kako je navedeno u odluci, bit će utvrđena polazeći od tržišne vrednosti koja će biti određena u skladu sa propisima. Gradsko pravobranilaštvo će u postupku prodaje dati svoje mišljenje, a novac od prodaje višespratnice bit će uplaćen u gradski budžet. Zgrada Radničkog univerziteta godinama nije u funkciji posle požara 6. aprila 2000. godine, u kojem je život izgubila Milica Prostran, radnica u televiziji Duga, a više osoba je povređeno. 2015. godine jedna 15-godišnja devojčica stradala je u padu sa ove zgrade.